Za banjalučkog karatistu Luku Pejića balkansko prvenstvo u Banja Luci nije moglo bolje da počne. Već prvog dana domogao se zlatne medalje u seniorskoj konkurenciji do 75 kg. Ne krije Luka da je presrećan, ističući da medalja ima veću težinu jer je osvojena na domaćem terenu. Imao sam 5 jako teških mečeva, 4 kvalifikacijska i jedno finale protiv predstavnika Turske. Dosta je bilo teško, ali trenirao sam za ovo, spremao sam se, tako da vjerovao sam u sebe, tako da jako mi je drago što sam postigao taj rezultat, pogotovo što je ovo održano u Banja Luci u mom gradu. Bila je i domaća publika koja mi je davala sigurno velik vjetar u leđa, a i također drago mi je jer sam ovu medalju osvojio u dvorani u kojoj sam ja napravio neke svoje prve korake, odnosno neka prva takmičenja sam radio upravo u ovoj dvorani, tako da je to veća draža. Danas su se na tatamiju Borika našle dame. Za neke je ovo prvo seniorsko takmičenje, a konkurencija je, kažu, i tekako jaka. S obzirom da sam tek ušla u seniorsku konkurenciju, odnosno tek sam napunila 18 godina, ovo je jedan iskreno izvrstan rezultat što sam ja mogla da napravim jer mi je i prvo balkansko prvenstvo u ovoj konkurenciji, tako da sam ja sve u svemu zadovoljna kako sam ovo odradila. Put je bio teži, izgubila sam u polufinalu od bolje takmičarke, ali ovo me neće spriječiti ako Bog da uzme medalju. Prvenstvo je okupilo 350 učesnika iz 11 zemalja. Za sada sve protiče u najboljem redu, a pohvale na račun organizatora stižu sa svih strana. Организацијата е на највисоко ниво. Честитки за организаторот. Има фер плей, сите напарувачи се задоволни и поставија еден висок стандард за иднина да се одржуваат исто вака на високо ниво. Organizacija je stvarno na najvišem nivou i veoma sam zadovoljan organizacijom ovog takmičenja, tako da nadam se da ću se opet doći ovdje u Banja Luci i da ću opet prisustvovati ovako nečemu velikom. Karate savez Republike Srpske kao tehnički organizator koji je dobio punu podršku od vlade Republike Srpske da organizuje jedan ovakav događaj, imaju svi koji su ovdje prisutni od takmičara, delegacija, službenih lica, znači nisu našli do sada nijednu zamjerku, znači da smo mi položili taj ispit i opravdali njihovo povjerenje. Posljednjeg dana balkanskog prvenstva na rasporedu je ekipno takmičenje. Ujedno, ovo je posljednja velika provjera pred Evropsko seniorsko prvenstvo koje će se u maju održati u Frankfurtu.